Vanja Savićević iz Fondacije za održivi razvoj Progresus, koja sprovodi program pomoći poljoprivrednicima u Republici Srpskoj, rekao je da zainteresovana pravna i fizička lica imaju više od mjesec dana da se upoznaju o svim elementima programa za dodjelu bespovratnih sredstava, odluče šta im je od mehanizacije, opreme i alata potrebno od mađarskog proizvođača i apliciraju za ovaj projekat do 14. oktobra. Naglasio bih da smo ove godine pojednostavili samo prijavljivanje, potrebna su 4 dokumenta, to je overena kopija lične karte, izvod iz RPG-a kao i parcele iz APIF-a koje što mogu dobiti za 15 minuta, kao i ponuda od dobavljača, distributera sa deklaracijom da je to mađarski proizvod. Naši poljoprivrednici mogu nabaviti tu opremu od bilo kojeg ponuđača koji prodaje mađarsku mehanizaciju. Istakao bih to da je u odnosu na prošli krug mehanizacija je već krenula da pristiže. Mogli ste vidjeti da su se svečane dodjele mehanizacija, desetine velikih proizvoda svečano se dodjeljuju poljoprivrednica, tako da je sada već lakše i ljudi mogu da vide te mašine kakve su, kakvog kvaliteta. Program je zaživio tako da ljudi mogu lakše da se upoznaju, njihove komšije su to već dobile. Tako da pozvao bih prije svega sve poljoprivrednike da apliciraju i fondacija ne uslovljava nikakvim uslovima, tek kada se odobre sredstva, negdje tamo u martu, ajde nadamo se da će biti tako, poljoprivrednici mogu da odustanu, a mogu da nastave sa ovim programom u kojem oni učestvuju sa svojih 30%, a fondacija u njihovo ime plaća dobavljačima tih 70%. Nikolina Jurić iz Banja Lučke područne jedinice resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske istakla je da je ministarstvo na usluzi poljoprivrednicima i fondaciji Progresus, pri čemu im pružaju podršku u informisanju korisnika i pomažu u procesu podnošenja aplikacije. Svi savjetodavci su upoznati sa ovim, isto tako svi savjetodavci će pružati pomoć svakom poljoprivredniku koji bude trebao pomoć u popunjavanju aplikacija. Poljoprivrednici zadovoljni programom, kažu da im mnogo znači u proizvodnji i plasiranju proizvoda. Ovo je dobar program, a ovaj program je usmjeren više za ravničarske krajeve, za zemlja koja je prilagođena tim uslovima i mašinama koje to obrađuju. Specifičnost je kod nas, možda pojedini ljudi ili domaćini imaju takve uslove, ali njih je malo, napisati ih moramo nabrojati. A šta sa ostalima koji misle da rade te poslove? To je nedovoljno za ovaj uslov. Ja sam prošle godine aplicirao na brcaljku za čele i su 6 gramova. Trebalo bi dobiti i za 15. septembra i onaj rakijski kazan. To meni puno znači jer sam imao brcaljku staru 50 godina u najvišem jeku rada popravka. Iz Fondacije Progresus naglasili su da je maksimalan iznos po jednom podnosiocu zahtjeva 25.000 evra i da je na ovom projektu ponuda široka. To jeste da su zastupljene sve mašine za ratarstvo i povrtarstvo, te oprema za pčelare, linije za preradu voća i povrća. Projekat zajedno realizuju vlade Mađarske i Republike Srpske. U prvom javnom pozivu potrošeno je više od 9 miliona evra, a iznos sredstava za drugi poziv nije definisan i zavisit će od broja zainteresovanih korisnika.